U 77. godini je preminuo komandant Dač, zloglasni komandant Crvenih Kmera i glavni egzekutor krvavog kambodžanskog diktatora Pol Pota, odgovoran za zverska ubistva najmanje 14.000 kambodžanaca u logoru smrti Tuol Sleng u Phnom Penhu, preneo je Reuters. Komandant Dač, čije je pravo ime Kaing Guek, prvi je od rukovodilaca zloglasnih Crvenih Kmera, koji je izveden pred lice pravde zbog zločina na takozvanim poljima smrti u Kambodži, kada je u periodu od 1975. do 1979. godine likvidirano najmanje 1,7 miliona Kambodžanaca. Zbog izvršenih zločina, Kaing je 2010. godine osuđen na doživotnu zatvorsku kaznu, dok je lider zloglasnih Crvenih Kmera, Pol Pot, do 1998. godine i kraja svog života bežao od pravde i krio se u džunglama Kambodže.